Dođi duše sveti, dođi po moćnom zagovoru bezgriješnog srca Marije, tvoje preljubljene zaručnice. Iz Evanđelja po Ivanu. Bijaše pred blagan Pashe. Isus je znao da je došao njegov čas da prijeđe s ovoga svijeta ocu. Budući da je ljubio svoje, one u svijetu, do kraja ih je ljubio. I za večerom je đavao već bio ubacio u srce Judi Šimuna Iškariotskoga da ga izda. A Isus je znao da mu je otac sve predao u ruke i da je od Boga izišao te da k Bogu ide, pa ustao od večere, odloži haljine, uze ubrus i opasa se. Nalije zatim vodu u praonik i počne učenicima prati noge i otirati ih ubrusom kojim je bio opasan. Dođe tako do Šimuna Petra, a on će mu: Gospodine, zar ti da meni pereš noge? Odgovori mu Isus: Što ja činim, ti sada ne znaš, ali shvatit ćeš poslije. Reče mu Petar: Nećeš mi prati nogu nikada. Isus mu odvrati: Ako te ne operem, nećeš imati dijela sa mnom. Na to će mu Šimun Petar: Gospodine, onda ne samo noge, nego i ruke i glavu. Kaže mu Isus: Tko je okupan, ne treba drugo da opere nego noge. I sav je čist. I vi ste čisti, ali ne svi. Jer znao je tko će ga izdati. Stoga je rekao: Niste svi čisti. Kad im dakle opra noge, uze svoje haljine, opet sjede i reče im: Razumijete li što sam vam učinio? Vi me zovete učiteljem i gospodinom. Pravo velite, jer to i jesam. Ako dakle ja, gospodin i učitelj, vama oprah noge, treba da i vi jedni drugima perete noge. Primjer sam vam dao da i vi činite kao što ja vama učinih. Srdačan pozdrav u Gospodinu, ljubljena braćo i sestre. Hvaljen Isus i Marija. Evo, svetkovina je Velikog četvrtka. Dan je Pashe. Evanđelist Ivan danas donosi prekrasan prizor kako Gospodin Isus zajedno sa svojim učenicima kaže: Budući da je ljubio svoje, one u svijetu, do kraja ih je ljubio. Što to znači do kraja? Predskazao im je već u samoj riječi da ide do konca, do samog svršetka. I za večerom je opet cjelokupna slika da ga đavao cijelo vrijeme progoni. Ubacio je u srce Jude Iškariotskoga da ga izda. Ali otac sve predao u ruke njegove. I gospodin Isus zapravo silno iščekivao ovaj čas, iščekivao da spasi ljudski rod. U ovoj večeri je zapravo već vidio tebe i mene. Za ovim euharistijskim stolom je već vidio tvoje i moje spasenje. Da. I tada je tražio u tom praniku da učenicima pere noge i da ih otire ubrusom kojim je bio opasan. Znak poniznosti, kako Bog iz svoje božanske veličine želi čovjeku, griješniku, oprati noge, stati iz svog božanskog prijestolja da opere naše grijehe, naše slabosti, naše krhkosti i da stavi sve na svoje rane, da nas očisti od svih naših slabosti. Zato Petar, koji prednijeva, stavlja se u ulogu naše čovječnosti, kaže: Gospodine, zar ti meni pereš noge? A Isus kaže tako ponizno: Što činim ti sad ne znaš, ne razumiješ, ali shvatit ćeš poslije.
Evo, to nasljedstvo, to poslije, ostalo je to na nama, u tebi i meni. Nećeš mi prati noge nikada. No Isus mu je odvratio, ako te ne operem, nećeš imati dijela sa mnom. Isus je tom rečenicom dao zadatak svim kršćanima, svim vjernima, svim svojim učenicima, da, suprotno tomu, da, činite to jedni drugima. Gospodine, onda ne samo noge, nego i ruke i glavu. Svi smo dužni oprati jedni drugima iz poniznosti i poštovanja i ruke i glavu i noge. I tada ćemo postati čisti jedni prema drugima. Poniziti svoju vlastitost, oprati svoj ego da nestane, da pomognemo čovjeku ka putu spasenja. Ali nisu svi takvi, jer znao je tko će ga izdati. Nisu svi čisti. Zato poziv gospodina Isusa ovoj svetoj gospodnjoj večeri, kojom poziva svoje učenike, uze svoje haljine, kaže im, razumijete li što sam vam učinio? Kaže, vi me zovete svojim učiteljem i gospodinom i pravo to kažete. Ja to jesam. Ovim dijelom, ovom riječju prokaza sebe živim, istinskim i jedinim Bogom. Ja jesam. I on kao gospodin i učitelj koji je oprao nama noge, tako i vi činite jedni prema drugima. Da, dao nam je savršeni primjer da činimo ono kao što je on učinio svojim apostolima. Ljubljena braćo i sestre, savršen je ovo poziv ove gospodnje večere kada nas je pozvao da u blagovanju za jednim stolom se ne samo jedemo i pijemo i blagujemo pred dragocjenu svetu tijelo i krv, nego u tom blagovanju očitovao nam je svoju božansku poniznost, da i mi se ponizimo jedni prema drugima i učinimo savršenima ka putu vječnog spasenja. Da, tako ćemo poniziti sami sebe, učiniti da svu svoju veličinu bacimo pred noge i operemo sva svoja kriva djela. A osobito da pomognemo svima da operemo noge drugima, onima kojima je to najpotrebnije za ljudsko spasenje. Budimo stoga radosni što nas je gospodin izabrao na tom putu spasenja. Neka naša radost bude silna i velika, jer nas gospodin pozva za sebe. Neka vas blagoslovi i čuva, radujmo se tome susretu. Bog bio sa svima vama.